Sportski dan u Čairu. Mladi iz pokreta socijalista promovisali su danas u najvećem niškom parku zdrav život, zdravu porodicu i sport. Cilj im je, kažu, da naše najveće bogatstvo, decu, odvojimo od monitora računara i mobilnih telefona i kod njih stvorimo zdrave navike. Insistirat ćemo na lokalnom i republičkom nivou da se ožive sportske aktivnosti putem školskih organizacija koje će pružiti deci priliku da se angažuju u fudbalu, košarci, rukometu i odbojci. Insistirat ćemo na lokalnom nivou organizaciju školskih takmičenja između osnovnih i srednjih škola. 21. vek udaljio je decu od terena, a približio ih društvenim mrežama. Borit ćemo se da što više sredstava iz gradske i državne kase preusmerimo ka sportu u školama i to će biti jedan od prioriteta naše organizacije, tvrde mladi iz pokreta socijalista.